që nga fillimi ose bene kemi pas partnerin më të fuqishëm dhe më të madhën që e kanë ndihmuar krijimin e policisë Kosovës. Studentski centar je nešto prvo u našem gradu. Sigurisht që do të ndikon pozitivisht se vet faktit, mënyra pranimit në këtë trajnim nuk ka qenë dha që letë. Te motivje moj da budim u ovoj grupi da bi pomogli svojoj zajednici. One specialized section works with the Assembly of Kosovo, promoting its oversight over the government of Kosovo. I would say that in the setting up of democratic institutions we have been quite successful. Sudija Afrim Šalje je jedan od 53 nova lica u kosovskom pravosuđu. On je završio obuku sa prvom generacijom polaznika na Kosovski institut za pravosuđe KIP, kojeg je osnovala misija OEPS-a. Od kako je novembra 2010. godine imenovan za sudiju u Gnjilanu, on ima mnogo posla. Ladice u kosovskim sudovima su prepune nagomilanim predmetima do 2000 po sudiji i Afrim je već obradio više od njih 100. Mujnë e kalun, pra nëntor jam, kam fillu punën se gjyqtarë dhe qysh prej mujt parë kam fillu me përfundu lanë, me kry lanë, me gjyku raste. Për dalim nga gjeneratët të kalume që o këndashtur një kohet saktuar të kaloj dhe të apëbëj një përvojt saktuar si gjyqtarë për me pas mundësi që me fillu si gjyqtarë dhe si prokuror. Dëmon kjo është ajo e mira po ana pozitive dhe përfitimit të cilin ne kemi pasur nga kë trajnem. Povrede ljudskih prava se i dalje dešavaju na Kosovu. Odgovornost leži na izvršnim, ali također na zakonodavnim i sudskim institucijama. Harold Dampier, koji vodi odsek za nadzor pravnog sistema pri misiji OEPS-a, smatra da su funkcionalni sudovi preduslov za zaštitu ljudskih prava i naglašava glavne probleme u sudstvu. Probably the biggest problem in Kosovo with regard to the judiciary is the backlog of cases. There are cases that have been left unresolved since the 80s. Probably another issue would be the allocation of judges and prosecutors in the courts. Because of population shifts in Kosovo, there are some courts that are left with very few judges and prosecutors and other courts that have more than enough judges and prosecutors. KGI was created to address these very issues through the training of continuous legal education for sitting judges and prosecutors, but probably most important, the training for new or candidates to be judges and prosecutors. Their training will be focused on these types of issues related to how to better manage a case to deal with the backlog or how to address issues with regard to mediation and settling cases before they even have to go to a trial, to producing more judges and prosecutors that will help fill this insufficient allocation. Misija OEPS-a na Kosovu ima zadatak da promoviše ljudska prava i prema Haroldu pravosudni sistem je čuvar ljudskih prava. On kaže da bez pravosudnog sistema oni koji povrede ljudska prava ne bi snosili odgovornost. Od 2000. godine OEPS nadzire sudove i pomaže im u obuci postojećih sudija i tužilaca u cilju unapređenja vladavine prava. Sve obuhvatni postupak ponovnog imenovanja sudija i tužilaca je počeo 2008. godine. Od tada su imenovani 334 sudije i tužioca, ostavljujući mesto za još 162. Svi oni, osim pravnog fakulteta i pravosudnog ispita, moraju također završiti i 15-mesečnu obuku na Kosovskom institutu za pravosuđe. Ovi polaznici obuke su potencijalni kandidati za nove sudije i tužioce. Predavač Besim Kilmendi, tužilac, ubeđen je da su ovi polaznici budućnost kosovskog pravosuđa. Jan tri faza në këtë program, faza e parë që përfshin 20 javë, faza 2 12 javë dhe faza 3 pastaj është 6 muaj që përfshin pjesën praktike që ka të bëjë me punën në prokurori dhe gjykata. Unë jam shumë i kënaqëm për shkak se këtu rregullat janë shumë të rrepta. Këtu nuk ka mungesa, këtu nuk ka jo disiplin, këtu është disiplina në nivelin më të duhur, dhe qka është më rëndësishme për mu është pjesëmarrja gjatë trajnimeve të vetë pjesëmarrësve. Ata janë gjatë tonë kohës janë aktiv,
ata kanë edhe raste praktike, japin mendimet e tyre për rastet praktike dhe thjesht përgatiten për me qenë nesër gjyqtar dhe prokuror në mënyrën më të mirë. Ardita Beqire e kandidat za buduće sudiju sa sada već trećom generacijom polaznika obuke pri ekipu. Ona je predana svom poslu i želi pomoći u jačanju pravosudnog sistema. Sigurisht që do të ndikon pozitivisht se vetë fakti mënyra pranimit në këtë trajnim nuk ka qenë edhe aq e lehtë, se ka pas një konkurrencë mjaftë e madhe për krejt Kosovës. Edhe nga gjithë këta kandidatë është dashtë pranohen vetëm 30. Kështu që vetë fakti që kemë kalu në për një provim që ka qenë mjaft profesional, edhe jemi përzgjedhur ta tre kandidatë, do në të thotë se veç janë të përgatitur profesionalisht. Najmanje još tri generacije sudija i tužilaca će morati proći obuku na Kosovskom institutu za pravosuđe pre nego što se popune sva slobodna mesta. Misija OEBS-a koja ima mandat da promoviše ljudska prava nastavit će pružanje podrške institutu i nastavit će nadzirati rad i poštivanje ljudskih prava ne samo na sudovima, nego i u drugim institucijama kao što su policija, opštine, centralna skupština i ministarstva. Svetlana Krstić je absolvent na Filološkom fakultetu na Univerzitetu u Mitrovici. Ona živi u Gračanici, gradiću u kojem su kosovski Srbi većinsko stanovništvo. Ona navodi da veoma dugo vremena mladi u njenom gradu nisu imali mogućnost da se uključe u humanitarni rad ili da razvijaju svoje akademske sposobnosti. Danas ona i njene kolegi iz Centra za pomoć studentima, kojeg je nedavno osnovala misija OEBS-a na Kosovu, idu u humanitarnu misiju kampu za interno raseljena lica, u kojem nema struje već 20 dana. Kroz intervjue studenti sakupljuju njihove zahteve koje će kasnije predstaviti odgovornim lokalnim institucijama. Kako se snalazite da primate socijalnu pomoć? Studentski centar u Gračanici je tu da svim studentima na odjeljenjima univerziteta pruži pomoć pri akademskom i ličnom razvoju kroz seminare, kroz besplatne kurseve. Trenutno sada imamo besplatni kurs engleskog jezika za početnike i gledamo da otvorimo besplatni kurs kompjuterskih veština. Također organizujemo seminare kao što su recimo seminari o studentskoj mobilnosti, o programima Erasmus Mundus i Basileus koji će se organizovati 10. decembra. Seminar sa početnim datumom od 6. decembra za European Computer Driving License. Također naravno organizujemo i kulturni program. Centar za pomoć studentima opslužuje celu zajednicu i više od 250 studenata koji studiraju na Univerzitetu u Mitrovici koji pripadaju kampusu u Gračanici. Svetlana kaže da je centar bio preko potreban. Taj prilog lokalno, ako te neke lokalne medije, ili ima nešto? Radio Gračanice, mislim, to je naš... Radio Gračanice, e, važi. Ja sam volonter od skoro u studentskom centru. Inače sam student, absolvent, kao što sam napomenula. Nemam nekih aktivnosti, pošto u sredini u kojoj živimo je prosto nemoguće imati neku aktivnost. I ovaj studentski centar je nešto prvo u našem gradu, što nam je omogućilo da imamo neku vrstu satisfakcije. Kao, na primjer, posećujem kurs engleskog jezika. Na Kosovu žive mnoge zajednice, najbrojniji su kosovski Albanci. Pružanje mogućnosti za razvoj studentima iz različitih zajednica je jedna od aktivnosti OEBS-a. Monika Lamazarez, službenik za zaštitu zajednica, navodi da je rad misije mnogo širi i da za cilj ima omogućavanje svim zajednicama da u potpunosti učestvuju u kosovskom društvu.
Ovo također podrazumeva pristup komunalijama i uslugama, kvalitetnom obrazovanju na maternjem jeziku i bezbednost kretanja. I think fundamentally the work of the mission is focusing on promoting and protecting community rights. So one of the fundamental aims of the work that we do is to promote or in a way to encourage the compliance by the authorities at central and local level with community rights standards, both international standards and the articulation of the same standards in the domestic frameworks. Prema Monici, zajednice na Kosovu su dobro opslužene u normativnom smislu i kada su u pitanju postojeći mehanizmi, kao što su komisije za zajednice na centralnom i lokalnom nivou. Izazovi, međutim, da oni postanu operativni, pristupačni i efektivni. Pošto se više usluga pruža na opštinskom nivou, misija je angažovala više od 30 terenskih timova i 5 timova za zajednice koji rade sa zajednicama i nadziru i pomažu lokalne institucije da se staraju o potrebama i pravima zajednica. Glas žena se često ne čuje kada je u pitanju njihovo učešće u javnom životu i poteškoćama sa kojima se suočavaju. Da bi se ova situacija prevazišla, misija OEPS-a, koja podržava reformu lokalne uprave, osnovala je opštinske neformalne grupe žena. Koordinator opštinske jedinice za ljudska prava u Kosovu Polju, Ljindita Dervišoli Prebreza, član je ove grupe. Ona pokušava da identifikuje potrebe i probleme koje preokupiraju žene i lokalne zajednice u njenoj opštini. Misija ima jako prisustvo na terenu sa terenskim timovima koji rade na celom Kosovu. So if they can also raise the issue that the health service is not provided yet by the ministry. OEPS-ovo terensko osoblje nadzire rad opština i njihovo poštivanje ljudskih prava i principa dobre uprave. Učešće javnosti u donošenju odluka je jedno od tih principa i odnosi se na planiranje budžeta i urbanističkih planova koji na određivanje tačaka dnevnog reda za sednice opštinskih skupština. The role of the field teams is mainly to monitor the functioning of the municipalities and also to advise on different reforms with regard to good governance and human rights. What we want to achieve with our work in the municipalities is that the municipalities are functioning well. They are transparent and they are responsive towards the needs of inhabitants from all communities. And we are organizing this big project this year that aims to assess the needs of females in different villages and locations in different municipalities. Sastanak sa ženama o projektima i potrebama identifikovanim u selu Grabovac je na Ljinditinom rasporedu. Na kemi marrë iniciativa edhe ma herët, po tash me formimin e këtij grupi, ndihemi si grup më i fortë, më i fuqishëm dhe lobojmë për prioritete të ndryshme. Ka shumë iniciativa, muj me thonë, do të thotë, na kemi lobu, diçka kemi bën këtë rast, po kemi arrit për shembull në disa shkolla të bën disa përmirësime në pastërtinë e shkollave, kemi arritur, do të thotë, fushën e shëndetësisë në fshatin Vragoli, kemi arritur që të bëhet një përmirësim në vetë ambullantën. Dash të jemi tu lobu edhe për fshatin Grabovs, ku jemi në sot, ku në këtë fshat jemi të lobu, jemi të bë, të i gjetë mënyrat për me zbut gjendjen cilin gratë balafaqon, problemet me cilat ato balafaqon, sidomos në fushën e shëndetësis. Cilj misije je poboljšanje lokalne uprave i uspostavljanje dijaloga između javnosti, različiti interesni i socijalnih grupa i lokalnih vlasti. The mission has been supporting the democratization process in Kosovo since 1999.
In the area of the local governance reform, we try to see that it is in line with the provisions and principles of the European Charter of Local Self-Government. We also try to promote democratic institutions and independent oversight. One specialized section works with the Assembly of Kosovo, promoting its oversight over the government of Kosovo. All the field teams and us here, we try to assist the municipal assemblies in performing their oversight over the mayors in the municipalities, all to increase accountability and transparency. To this end, we also work with local NGOs, we work with consultative committees, we work with youth councils and try to enhance and support their participation in decision-making processes. We also assist in the improvement of municipal acts on the municipal level, also greatly through the field teams, because the quality of municipal acts ultimately can determine the level of service provision, for example, social welfare. And in addition to all that, we also facilitate a dialogue between ministries and municipalities, for example, throughout the budget process. Ovaj proces je tim važniji ako se uzme u obzir prenos nadležnosti sa centralnog na lokalni nivo, kojim se daju veće ovlasti lokalnim institucijama i stanovništvu da donese odluke. Jedan od prvih zadataka OEBS-a na Kosovu je bilo osnivanje policijske škole u Vučitrnu. Tokom proteklih 10 godina ova institucija je postala mnogo jača. Misija je i dalje podržava u razvoju zajednički specijalizovani program obuke za sve agencije javne bezbednosti. Që nga fillimi, ose bene kemi pas partnerin më të fuqishëm dhe më të madhën që e kanë ndihmu krijimin e policisë Kosovës si dhe trajnimin e policisë Kosovës, që nga trajnimi bazik, trajnimet e avansume dhe vazhdojmë të kemi edhe përkrahjen e ndihmën e tyre edhe më tani. Direktor Odeljenja za sigurnost i javnu bezbednost misije OEBS-a Karsten Velmajer navodi da je od 1999. godine do 2006. skoro 7800 policajaca prošlo osnovnu obuku i da je sadašnja napredna obuka prilagođena stvarnim potrebama. Crime phenomena are changing. New crimes arrived or came to Kosovo. And we are very much into the advanced police trainings and combating organized crime phenomena. We had to set up, and we are still setting up, new training modules, very high-end police trainings, also involving other public safety agencies in Kosovo. And we are about to finalize our management and leadership program, because an organization is always just as good as the management. And well, we are still very much engaged in the creation, establishment, and in the operation of public safety platforms all over Kosovo. OEBS-ovi predavači prenose svoje međunarodna znanja o tome kako se može bolje boriti protiv organizovanog kriminala. Bahri Šalja, vršilac dužnosti upravnika odseka za narkotike u kosovskoj policiji, kaže da je OEBS-ova napredna obuka za borbu protiv krijumčarenja droge veoma potrebna. Eksperijenca e instruktorve të SBS ka bërë që pjesmarësit tunë dhe të ndjekës të trajnimit që t'i kënë një rritë më të kapshme, janë ekspertat fushav të cilat kanë punuar në fushën e drogës, edhe për policë është më e kapshme. Kjo trajnim tani aktualisht që jemë duke e mbojtur, nuk janë të përfshirë vetëm zyrtarë të drejtërisë antidrugës, për në përfshirë pjesëmarrës nga institucionet tjera, nga drejtërit e tjera, brenda policisë Kosovës, për edhe jashtë policisë Kosovës, jemë pjesëtarë dogonës, jemë pjesëtarë policisë hetimurët kufirit, ma ndaj kemi zyrtarë të inteligencës policisë dhe zyrtarë drugëve, njërë që ta bëjmë një kombinim dhe të gjitha fakturve relevant se si mirën me hetimin e rastëve drogave dhe parandalimin e tyre. Ovaj napredni kurs također ima i praktični deo koji pomaže u poboljšanju saradnje između različitih agencija. Ovo je snimak vežbe u tehnikama identifikovanja i praćenja droge u transnacionalnom krijumčarenju.
Ovu vežbu je sačinjavalo prekupljanje i analiza podataka, identifikovanje i tajno praćenje krijumčara droge od graničnog prelaza, fizički nadzor, identifikacija kupaca droge i konačno hapšenje krijumčara i kupaca droge na mestu prodaje. Actually, this is more than I expected. More or less, it seems that Kosovo Police law enforcement agencies have been doing their job very well. Of course, there could be some gaps, some mistakes, some small mistakes, which will be evaluated tomorrow morning in the evaluation meeting. Uz pružanje naprednih policijskih kurseva, misija također pomaže u osnivanju lokalnih odbora za bezbednost koji okupljaju članove lokalnih zajednica, lokalne službenike i policiju. Ovaj postupak se sastoji iz nekoliko koraka. First one is of course police training. We need to train community police officers. We need to raise awareness among their supervisors and at the strategic level, be it in the highest level of police, senior level. Second focus is on the creation, establishment of local public safety committees operating on the village level, very closely together with Kosovo police in order to prevent the residents from crime and to make the life more safe. Članovima lokalnih zajednica je također potrebna obuka, ali njihova motivacija za učešće u odborima za bezbednost je jasna. Pa vidite, motiv je moj da budem u ovoj grupi da bi pomogli svojoj zajednici, znači da donesemo nešto toj zajednici, da nešto usavršimo, da napišemo neki projekat, ako to bude dobro da taj projekat prođe, da ta zajednica od nas članove ima bar neki efekat. Meni tar metafor të jemi vetë ata që menaxhojmë situatat ose rreziqet ose të japim kontributin ton në krijimin e kushteve më të mira për siguri mbashësitë tona prej gavim. Da bi se poboljšalo poverenje javnosti u rad policije, misija OEPS-a je također pomogla pri osnivanju Kosovskog policijskog inspektorata i radi sa policijom na poboljšavanju njihove prakse i na boljem poštovanju ljudskih prava. Misija OEPS-a na Kosovu je najveća terenska operacija organizacije za evropsku bezbednost i saradnju. Njen mandat je izgradnja institucija i unapređenje ljudskih prava i vladavine zakona. Osnovana je 1999. godine kao integralni deo UN misije na Kosovu i sada je vodi ambasador Werner Amhofer. The mandate from 99 gave clear instructions what to do, among other things, the setting up of democratic institutions, of working for a media, working for a civil society, organizing and supervising elections, training a new police force. It also hinted to the fact that this organization should strive for the reconstruction of a multi-ethnic society, and insofar the promoting and the monitoring of human and community rights is of a pivotal importance for the organization. Ambasador također naglašava da je glavni cilj misije da uveže izgradnju institucija sa unapređivanjem prava zajednica. Što se tiče uspeha misije, on navodi nekoliko.
I would say that in the setting up of democratic institutions, we have been quite successful, among other things, independent oversights, but the ombudsperson's institution, definitely we have been supportive to setting up an assembly of Kosovo. We have been also working with the formation of a public broadcaster, very much a baby of the OSCE for many a year. We may have also the right to hint to the fact that we have successfully organized several elections in Kosovo. U zaključku ambasador Almhofer navodi da će misija u skladu sa mandatom nastaviti pružati podršku demokratskim institucijama u usvajanju i primjeni principa dobre uprave, kao i unapređivanju ljudskih prava i prava zajednica. Misija će također nastaviti pomagati da se poboljša javna bezbednost na Kosovu.